U toku je treći ciklus programa Moja prva plata, program od nacionalnog značaja koji se sprovodi preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Otvoren je od 22. avgusta i traje do 22. septembra. Ta prva faza podrazumeva aplikaciju, odnosno prijavljivanje poslodavaca za program. Druga faza počinje 3. oktobra i završava se 31. kada se, a sve elektronskim putem, prijavljuju nezaposlena lica. Treća faza jeste podeljena u dva dela od 1. novembra do 15. novembra. Je takozvano povezivanje poslodavaca sa nezaposlenim licima, a poslodavaca iz privatnog sektora, dok je nakon toga od 16. do 30. novembra povezivanje poslodavaca iz javnog sektora sa nezaposlenima i nakon toga jeste zaključivanje tih trojnih ugovora, znači Nacionalne službe poslodavaca i nezaposlenih. Do sada se na nivou države program pokazao više no uspešnim, tako i u filijali Vršac, što govori i podaci. Prvi koji je startao 2020. godine imao je 131 poslodavca za 229 pozicija i apliciralo je 221 lice, gde je skopljeno 64 ugovora. Prošle godine taj ciklus još traje, još nije završen. Apliciralo je čak više poslodavaca sa više oglašenih pozicija, ali sa nešto manje nezaposlenih lica, što je i normalno iz razloga što lica koja su ulazila u neki od naših programa gde se radilo o stručnom usavršavanju, kao što je stručna praksa, pripravništvo, nemaju pravo na sada u ovom ciklusu da apliciraju što se tiče programa Moja prva plata. I dalje su najtraženija zanatska zanimanja kao i gerontodomaćice, no potražnju uvek diktiraju tržište i potrebe u privredi. Krajnji cilj projekta je trajno zapošljavanje onih koji su program prošli kod poslodavaca.